Bože, pomoći prijateljci. Gospodine, pomiti nam i pomogni. Molitvom trećeg časa, koju je predvodio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, u Franjevačkom samostanu u Zagrebačkoj Dubravi započela je 54. skupština Hrvatske redovničke konferencije. U zajedništvu s članovima konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica Bosne i Hercegovine te Slovenije. Ovogodišnja tema je nova redovnička zvanja. Predsjednik Hrvatske redovničke konferencije fra Slavko Slišković ovom je prigodom čestitao kardinalu Bozaniću 25 godina njegove nadbiskupske službe. Zagrebački nadbiskup je u svom govoru istaknuo kako je karizma ključna stvar redovničke zajednice, kao i pitanje što je moja redovnička zajednica dala crkvi. U redovnicama vidim one koji su posebno zaduženi za promicanje duhovnosti. Duhovnosti u crkvi. Ja mislim da svi mi u crkvi se moramo danas zabrinuti, jer s jedne strane vidimo, i to nas raduje, jedna otvorenost prema duhovnim vrednotama, stvarnostima, ali s druge strane zabrinjava nas i to što se pokušava nuditi različite duhovnosti. Neke duhovnosti koje možda nemaju previše veze sa evanđeljem. I tu su redovnici, bi treba biti redovnice na prvom mjestu, kao eksperti u duhovnosti, da pomognu crkvi da zna razlučivati i čistiti, reći ovo je ono pravo, a tim putem ne smijemo ići. Bog te želi za svog suradnika tu gdje jesi. Ako pažljivo slušaš, možda ćeš otkriti poziv. Slijediti Gospodina izbliza i biti s njime, poručio je fra Miljenko Hontić. Kad govorimo o redovničkim pozivima, mislim da evo tu treba isto mladima posvijestiti da neke Gospodin želi kao prve apostole da budu s njime, da iskuse to što on želi od njih, a to znači želi da budu njegovi suradnici i da to njegovo onda unose u svijet, u današnje društvo. To je, rekao bih, možda ta zadaća nas danas redovnika, da mladim ljudima budemo blizu, da budemo uvijek na raspolaganju, da se ne zatvorimo u neke svoje strukture, nego doista ono što kaže i Papa Franjo, da izađemo na periferije. Evo, moja subraća u hrvatskoj provinciji Svetog Jeronima, Franjevaca, Konventualaca, su shvatila da je potrebno evo biti prisutan i na tim društvenim mrežama, da je potrebno poduzimati, evo, kao što radi naš promotor za zvanje fra Stjepan Brčina, da se izađe i na trgove i da se propovjeda sa krovova. Dakle, da ne budemo negdje tamo zatvoreni, nego da budemo doista pristupačni svakom čovjeku i da posvjedočim onda tu ljubav Božju. Evo, to kad čovjek vidi da ja iskreno živim, da sam radostan, zadovoljan u svome pozivu, da ovaj svijet nije smisao svijeta u tome da samo imati ili biti ne znam što, nego upravo ta radost da sam ljubljen od Boga, da me Bog želi za svoga suradnika, evo to u zadnje vrijeme nastojimo i mi svim tim našim apostolatima koje poduzimamo u našoj redovničkoj zajednici. Na skupštini je istaknuto kako su potrebni novi pothvati, a za to je potrebna i nova kvaliteta duhovnih zvanja. Ne bih govorio o krizi novih zvanja, nego treba promatrati zvanja kao takva i onda ono što već oni koji žive određeni način redovničkog posvećenog života, što oni svojim životom poručuju mladima da bi željeli nasljedovati ih.
potrebno je više se skoncentrirati upravo na kvalitetu nego na kvantitetu. Nije bitno samo popuniti broj određenih mjesta koja i poslova koje smo do sada vršili, nego pronaći osobe, da se osobe pronađu u onomu što mi radimo i da misle da na tom području mogu ostvariti svoj životni poziv. Ukoliko će netko od vaših gledatelja biti potaknut na redovničko svećeničko zvanje, bit će mi drago. Predstavnike redovničkih zajednica skupštini je nazočio i gospičko-senjski biskup monsignor Zdenko Križić. Konferencija koja traje dva dana svojim će predavanjima, radionicama, zajedničkom molitvom i slavljem Euharistije pomoći redovnicima i redovnicama biti na raspolaganju onima koji traže svoj životni put bliže Bogu. Možda i ova konferencija bude sjeme iz kojeg će niknuti nova duhovna zvanja.